Crvena zvezda dobila je još jednu veliku bitku van terena, pa će tako od naredne sezone biti obavezna 2 bonus igrača u Superligi Srbije. Već 7 punih godina traje dominacija crveno-belih, kako na samom terenu uz 4 vezane duple krune, tako i finansijska, jer su klub koji daleko najviše zarađuje novca od Evrope u tom periodu, ali inkasira najviše para od izlaznih transfera, pa je odlučio da to reinvestira. Za razliku od prve ere Vladana Milovića, u posljednji sezonu ili dve, Zvezda se okrenula osim investiranja u proverene, iskusne i skupe igrače, tome da praktično dovede sve najveće mlade talente srpskog fudbala na Marakanu. Samim tim, šampion Srbije ovog leta je krenuo u iznenadnu borbu za pravilo od 2 obavezna bonus igrača, kako bi bilo što više minuta za mlade fudbalere u čitavoj ligi. To je naišlo i na odobravanje, ali i na prilično negodovanje nekih strana, a najviše Partizana. Utorak popodne oglasio se i Dragoljub Zbiljić, predsjednik zajednice klubova, sa jasnim stavom da bi novo pravilo trebalo da važi tek od narednog leta, ali ipak crveno-beli nisu odustajali od ovog plana, gdje će ovo pravilo i pored ekstremno kratkog perioda od prijedloga